zove Kazlauska zonu opet. Šutalo. Gordić, Đedović, Gordić dobro koristi fintu. Teletović pod faulom! Pod faulom! Tri poena se priznaju, bit će i dodatno slobodno bacanje. Sejbutis, lopta je za našu reprezentaciju, Gordić! Gordić! Teletović! Ne! Gordić, novi napad za našu reprezentaciju! Đedović! Kretnja Teletovića! Protiv Klejze, Teletović, bit će još slobodnih bacanja. Gordić. Kretnja Šutala. Šutalo! Za tri poena! Teletović u desnu stranu, Teletović za dva! Odlična kretnja Teletovića, ali zatvara Klejza. Teletović i dalje lopta u njegovim rukama. Stipanović, kakvo dodavanje Stipanovića! Đedović na drugi obruč! Gordić. Blok Stipanovića. Đedović. Đedović, dobro je ovo pročitao Pocius. Dupli blok za Đedovića. Teletović se otvara iz svlačionice. Ide trojka! Ide trojka, odakle je ovo bilo? 60-52! Đedović. Kikanović pravi blok. Teletović za tri poena. Rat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 a! 63-56! Odbio je izmjenu Mirza Teletović, nastavlja da igra sa četiri lične i nastavlja da rešeta Litvance. Đedović. Đedović polu distanca i ovo ide! 65-56! Tacija. Đedović. Kikanović namješta blok. Đedović do kraja, Niha Đedović! 69-58! Delinkaitis, Kleza, Kalnijetis, nije ovo ni blizu bilo, skače Gordić! Kikanović ide u blok Teletoviću, preuzima Lavrinović, Teletović, ističe napad, Teletović s parkinga! Pogodio Mirza Teletović! Time out Jonas Kazlauskas! Ovo je bilo sa suprotne polovine! Ovo je bilo sa suprotne polovine! 72-58! Pogledajte ovo s parkinga! Gordić pa Đedović, kretnja Šutala, sam je kao duh, ide! 75-58! Spale su na očale Ace Petrovića! 75-58! Dobra odbrana Kikanovića, lopta i dalje za Litvaniju. Gordić, dati loptu Teletoviću. Teletović za tri poena, ne! Ne. Šest desetinki do kraja. Sedamdeset osam. 71. Slika Elmedina Kikanovića govori sve. Ja zaista ne znam što da kažem u ovom trenutku. Ne da smo kucali na vrata drugog kruga, nego smo ih odškrinuli. Klejza promašuje.
60-tinki je dovoljno za šut, ali treba nešto s koša na koš. Pogodio je drugo. Peršić. Kraj utakmice. Pobjeda reprezentacije Bosne i Hercegovine 78-72. Nažalost, nije dovoljno za drugi krug. Ovo su one najtužnije situacije u sportu, poštovani gledaoci. Ovo je sportska tuga kada vas svi tapšu po ramenu i kažu good game, dobra utakmica. Vi se onda pakujete da idete kući. Odlazimo kući sa tri pobjede. Sa tri uzastopne pobjede u ovoj ludoj grupi. Tri pobjede nisu bile dovoljne da nastavimo evropsko prvenstvo. U jednom trenutku smo imali ono sve što smo priželjkivali. Imali smo 16 poena prednosti. Litvanci su bili potpuno izgubljeni, ali stabilizovali su se nakon nekoliko naših brzopletih napada. I... oprostite, zaista ne znam što da kažem u ovom trenutku. Reprezentacija Bosne i Hercegovine je pobjedila Litvaniju 78-72. Nažalost, nije dovoljno za drugi krug. Sportska tuga za našu reprezentaciju, sve one koji vole Bosnu i Hercegovinu. Pozdravlja vas Edin Avdić.